Pa ovo je jedno važno podsjećanje na 140 godina Berlinskog kongresa. Dakle, do detalja je dato sve šta je prethodilo Berlinskom kongresu, kako je tekao Berlinski kongres i posljedice Berlinskog kongresa. Berlinski kongres ima veze sa svim kongresima koji su se dešavali u Bosni i Hercegovini, sa svim mirovnim konferencijama. Berlinski kongres jeste kolonijalni kongres. Nakon toga došlo je do... iz naše novije povijesti, došlo je do Dejtonskog mirovnog sporazuma. U tom Dejtonskom mirovnom sporazumu još nije regulisano pitanje Bosne i Hercegovine. Ja sam sasvim siguran da će doći do nove konferencije, da će doći do novih konferencija, da li će to biti Dejton 2, da li će to biti Brisel 2 i tako dalje. To u ovom trenutku nije bitno, ali mislim da je stvarno neophodno što prije skinuti luđačku košulju sa bosansko-hercegovačkog tkiva. Jer Bosna i Hercegovina je sastavni dio Europe. Zašto da Bosna i Hercegovina bude u inferiornijem položaju od njegovih susjeda i na kraju od evropskih zemalja?